Druga polovina radne nedelje biće u znaku novih padavina. Jutro hladno, tokom dana kiša. Najviša dnevna temperatura 7 stepeni. Oblačno vreme je u mestima Pčinjskog okruga. Minimalna temperatura 1, maksimalna 7 stepeni. U četvrtak pretežno oblačno i vetrovito, ponegdje sa kišom, a u planinskim predelima sa slabim snegom. Suvo će biti samo na severu Vojvodine. Vetar umeren i jak na istoku i sa udarima olujne jačine severozapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 5, najviša od 7 do 11 stepeni. Očekuje se poboljšanje biometeorološke situacije. Izvesne tegobe mogu i dalje osjećati osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima, naročito tokom jutarnjih sati. Poremećaj sna i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije.